Opština Gračanica ovim putem želi da obavesti javnost da je danas nakon upada kosovske policije u naše odeljenje, odnosno opštinsko odeljenje katastra, privelo 2 službenika. Ono što je dobro jeste da sa ovom istragom i privođenjem nije dovedeno u pitanje rad opštinskog rukovodstva niti rukovodstva odeljenja katastra. U pitanju je samo inicijativni rad pojedinih službenika, tako da su oni sada privedeni, bit će istrage i mi dalje ne bi da spekulišemo o daljem postupku. Kada budemo dobili detaljne informacije, bit ćete informisani, i javnost i vi. Su vam rekli zbog čega se zna? U pitanju je korupcija. Tako da mi smo rekli da oni mogu da rade svoj posao i da treba da rade, a o svim detaljnim informacijama bit ćete naknadno informisani.